U brzom tempu modernog života lako je izgubiti duhovnu usmjerenost i udaliti se od Boga. Među svim grijesima postoji onaj jedan koji Isus posebno prezire. Mnogi ljudi imaju nejasno shvaćanje o tome što je grijeh. Ako vam se kaže da ćete biti oslobođeni od neke fizičke bolesti poput raka, to jasno razumijete. Ali kad se kaže izbavljen od grijeha, to što podrazumijevate potim ovisi o vašoj definiciji grijeha. Ako mislite da je grijeh samo opijanje, kockanje, raskalašenost ili bludničenje, i ako ne činite te grozne stvari, mogli biste misliti da ste spašeni. Čak i ljudi koji kažu da se pridržavaju svih zapovjedi, reći će: mi ne činimo takve stvari, nama ne treba spasenje. Međutim, Isus je često osuđivao i zgražao se na jedan grijeh. U Marku 7:6 kaže: ovaj me narod štuje usnama, a srce mu je daleko od mene. Isus je prezirao činjenicu da su mu ljudi govorili mnogo profinjenih stvari svojim usnama, ali su njihova srca bila daleko od njega. Izgledali su tako posvećeni gospodinu, ali su zapravo u sebi bili zainteresirani samo za sebe, svoj novac i vlastite koristi. Prostitutke, lopovi i ubojice nisu se pretvarali da su nešto što nisu. Oni su priznavali svoje grijehe. Farizeji s druge strane izgledali su sveto i izvana, ali su bili puni laži i pretvaranja. Isus mrzi grijeh pretvaranja, kada riječi izgovorene usnama ne odgovaraju stanju srca. Isusova priča o 10 djevica koje su čekale zaročnika ilustrira ovu poantu. Sve djevojke su izgledale isto izvana, ali razlika je bila u njihovoj unutarnoj pripremljenosti. 5 djevojaka imalo je dodatno ulje za svoje lampe, simbolizirajući unutarnji život ispunjen Duhom Svetim. Vanština nije dovoljna da nas pripremi za susret s gospodinom. Potreban je i skriveni život hodanja s Bogom. Licemjerje je grijeh koji Isus najviše mrzi, jer predstavlja laž i obmanu. Pretvaranje da smo duhovni dok to zapravo nismo odvaja nas od Boga. Isus želi iskrenost, čistoću srca i istinsku povezanost s njim. Budimo stoga autentični u svojoj vjeri i živimo životom koji odražava našu ljubav prema njemu iznutra i izvana.